kupujte s povjerenjem. Ideje i želje u opremanju namještajem dnevnih, spavaćih i dječjih soba možete realizovati sa nama. Vaš Iverex. Živinice, magistralni put, BB. Telefoni 035 773 845 i 773 846. U emisiji Crno i bijelo večeras donosimo redukcija grijanja u Tuzli. Ustavni sud Federacije Bosne i Hercegovine proglasio je neustavnim postojeći zakon o stečaju Federacije Bosne i Hercegovine. Povećan broj maloljetnika koji su boravili u odgojnom centru Tuzlanskog kantona. Zbog niskih temperatura zraka upaljen narandžasti meteo alarm. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Stručni za staklo. Termoglas, obrada stakla i proizvodnja alu žaluzina i trakastih zavjesa. Program prozorskog termoizolacionog stakla u skladu sa najnovijim svjetskim standardima i trendovima. Nisko emisiona, low E stakla nude termičku zaštitu kao zid sa stiropor fasadom. Posjetite nas, saradnja sa nama se isplati. Termoglas, Živinice. Cijenjeni gledatelji, dobro vam večer u emisiji Crno i bijelo. U srijedu je na magistralnom vrelovodu od termoelektrane Tuzla do centralnog grijanja došlo do kvara, te je zbog toga u Tuzli bila reducirana isporuka toplinske energije. Kako navode u termoelektrani, radilo se na sanacija, sistem daljinskog grijanja u Tuzli i Lukavcu, koji se snabdijevaju iz ovog preduzeća, nije ugrožen. Odmah smo pristupili sanaciji tih tehnoloških poteškoća. Nažalost, obim je nešto veći nego što smo mi planirali, tako da smo imali namjeru sinoć to završiti, međutim, evo ekipe danas privode kraje, pri kraju su radovi, mi u drugom dijelu današnjeg dana sigurno ćemo uspostaviti nominalno snabdijevanje grada. Želim još jedan put da napomenem, znači ne radi se o prestanku isporuke, proizvodnje isporuke toplinske energije, nego, ajde da kažemo, možda 10% redukciji isporuke, što ni na koji način ne bi trebalo da se drastično odrazi na kvalitet grijanja u objektima koji su priključeni na sistem daljinskog grijanja u Tuzli. Ustavni sud Federacije Bosne i Hercegovine proglasio je neustavnim postojeći zakon o stečaju Federacije Bosne i Hercegovine. Ovu odluku su sa veseljem dočekali u Sindikatu solidarnosti Tuzlanskog kantona, naglašavajući da je riječ o historijskoj pobjedi nekoliko hiljada obespravljenih radnika, čije su firme uništene stečajem. Apelaciju za ocjenu ustavnosti postojećeg zakona o stečajnom postupku na zahtjev članova Sindikata solidarnosti Tuzlanskog kantona Ustavnom sudu prije godinu dana uputio je potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Milan Dunović. No iako je presuda donesena 23. marta 2016. godine, ona je svjetlo dana ugledala tek 17. januara ove godine. Zašto je neko 10 mjeseci skrivao presudu od obespravljenih radnika, pitanje je koje, ističe Dunović, treba postaviti Ustavnom sudu i političkim elitama koje kontrolišu sve procese u zemlji. Najviše tu zabrinjava činjenica što je međuvremenu u proceduru upućen i novi zakon o stečajnom postupku, a navedenom presudom je jasno stavljeno do znanja da je i taj novi prijedlog protuustavan, jer se napravila samo jedna izmjena u smislu članova ustava koji su članova postojećeg zakona koji su protuustavni. Naime, do sada je bilo ograničeno da radnici koji rade u preduzećima koja su u stečaju imaju pravo na 8 minimalnih plata, a sada je to prijedlogom zakona promijenjeno na 12. Neustavnost se ogleda u tome što se, ističe Dunović, taj vremenski period ne može ograničiti, niti se plata može ograničiti, i upravo to je potvrdio i Ustavni sud ovom presudom. U skladu s ovom odlukom i stečajni postupci su provedeni neustavno, ocjenjuje profesor ustavnog prava na Pravnom fakultetu Univerziteta u Tuzli Zlatan Begić, koji tvrdi da je država tolerisala da ljudi rade, a ne primaju plaće, niti je to sankcionisala inspekcija, niti tužilaštvo. Tako su propale mnoge firme čiji su se vlasnici istovremeno bogatili. Kada bi se došlo u stečajni postupak, onda je radnik imao pravo samo svoja potraživanja za posljednji 8 mjeseci da prijavi, a ostalo, eto, država je počastila dotičnog gospodina koji je čitavo to vrijeme sticao
vile, kamione, avione, jahte i tako dalje. Ova presuda će, tvrdi zastupnik u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine Mahir Mešalić, biti vodilja u podnošenju prijedloga novog zakonskog rješenja. Evo ovom presudom smo dali na znanje da sa radnicima neće biti manipulacije, da ćemo se do kraja boriti za prava radnika, ne samo iz Tuzlanskog kantona, nego iz Federacije naravno, a i iz Republike Srpske. Članovi sindikata Solidarnosti presudu Ustavnog suda su proglasili historijskom pobjedom desetina hiljada obespravljenih radnika širom Bosne i Hercegovine i potvrdom da su stečajni postupci provedeni po neustavnim odredbama, ali im, kako ističu, sada predstoji pravna borba za osporavanje novog prijedloga zakona o stečaju, koji kao i stari nosi neustavne odredbe, te donošenje novih zakonskih rješenja kojima će se odbraniti prava i dostojanstvo radnika u Bosni i Hercegovini. Sudovi u Bosni i Hercegovini su u 2016. godini riješili gotovo 170.000 najstarijih predmeta, a ukupan broj riješenih najstarijih predmeta u periodu od 2010. godine više od 660.000, saopćeno iz Visokog sudskog i tužiteljskog vijeća Bosne i Hercegovine. To su najnoviji rezultati aktivnosti praćenja procesa rješavanja starih predmeta, jedne od osnovnih aktivnosti Visokog sudskog i tužiteljskog vijeća Bosne i Hercegovine, kojom se osigurava da sudovi u potpunosti poštuju ispunjenje planova rješavanja tih predmeta. U prošloj godini u odnosu na raniji period povećan je broj maloljetnika koji su boravili u odgojnom centru Tuzlanskog kantona. Tu su zbog različitih krivičnih djela, najviše njih je zbog krađe, ali i izbjegavanja odlaska u školu. Ovaj centar je do sada radio i na prevenciji kako ne bi dolazilo do počinjenja tih djela, što će biti i u fokusu i u 2017. godini. Na području Tuzlanskog kantona u 2016. godini povećan je broj krivičnih djela maloljetnika u odnosu na godine ranije. Pokazuju to podaci odgojnog centra Tuzlanskog kantona, pa je tako u prethodnoj godini na tretmanu bilo oko 50 maloljetnika, a u ranijim godinama broj se kretao oko 30. Na tretman u ovu ustanovu dolazi po rješenjima sudova i zahtjevima Centara za socijalni rad. Pored samog rada sa maloljetnicima, ovdje se radi i na prevenciji, posebno kroz razgovore s roditeljima, odgajateljima, prosvjetnim radnicima. Razgovor na teme bježanje iz škole, nenasilna komunikacija, odnosno ono što je gorući možda problem u određenoj školi. Sve ove aktivnosti će se odvijati i odvijaju se trenutno u stalnim razgovorima i kontaktima sa PPZ-om. Imovinski delikti su uglavnom najčešći razlozi dolaska maloljetnika u ovu ustanovu. Ono što je plan ovog centra u 2017. godini su i organizacijske izmjene. Naime, primjenom novog zakona o zaštiti i postupanju sa djecom i maloljetnicima u krivičnom postupku Federacije Bosne i Hercegovine, u dijelu koji se odnosi na boravak maloljetnika u ustanovama, došlo je i do određenih problema. Povećana je mjera boravka u ustanovama do 3 mjeseca, što nije bio slučaj ranije. U tom periodu nisu moguće određene pogodnosti za maloljetnike. Mi nismo u mogućnosti, nemamo zakonski osnov da pristupimo puštanju maloljetnika, posjeti porodici, odnosno da vikende koriste u svojoj porodici, što je zaista sam naziv naše ustanove odgojni centar se radi na odgoju, preodgoju, prevaspitanju i upravo ono što nauči našoj ustanovi jeste to da se primijeni u sredini kada se on tamo vrati. Zbog toga su i potrebne određene izmjene zakonodavstva. U centru ističu da ne mogu uticati na izmjene na federalnom nivou, ali mogu na one koje se odnose na Tuzlanski kanton. Stoga će dati svoje inicijative i prijedloge izmjena zakona o izvršenju sankcija Tuzlanskog kantona. Treba reći i da je nedavno u ovoj ustanovi izvršena prezentacija rezultata evaluacije tretmana u radu sa maloljetnicima, a pokazano je da rad ima pozitivne efekte na njih. U zimskom periodu kada stanovništvo koristi privatna ložišta, povećan je broj požara u kontejnerima do kojih dolazi uslijed odlaganja vrućeg pepela. Iako u prvi mah zvuči bezazleno, svaki požar kontejnera sa sobom povlači višestruku štetu i upravo iz tog razloga vatrogasci im pristupaju odgovorno i profesionalno kao i bilo kojem drugom zadatku.
Svi oni koji redovno prate dešavanja u gradu primijetili su da se u izvještaju profesionalne vatrogasne jedinice Tuzla često pod intervencijama spominje gašenje požara na kontejnerima, što ponekad izaziva negativne komentare građana. U profesionalnoj vatrogasnoj jedinici Tuzla kažu da se i sami često susreću s tim komentarima, ali da svakom zadatku pristupaju krajnje profesionalno i odgovorno, pa i gašenju kontejnera koji mogu izazvati itekako veliku štetu ako se ne reaguje na vrijeme. Ovakvi požari predstavljaju opasnost za građane i vatrogasce, te teret za gradske budžete i budžet vatrogasnih jedinica, jer svaki izlazak na teren košta. U nekoj svojoj operativnom radu kao vatrogasa sam imao dva slučaja gdje je požar kontejnera se prenio na vozila koja su bila pored. To je bilo u onom periodu kad smo zaista imali jako mnogo požara kontejnera. Tako da je došlo i do požara automobila. Osim opasnosti od širenja požara, zapaljen kontejner dodatno zagađuje zrak, a dolazi i do oštećenja samog kontejnera koji se na kraju krajeva plaća od novca građana. Paljenjem kontejnera, slučajno ili namjerno, ugrožavate druge stanovnike grada kojima u istom trenutku može zatrebati pomoć vatrogasaca. Nije ni jedan požar kao nekontrolisano gorenje, nije on bezazlen. Zato se i zove požar. Sve što se ne zove požar, znači ne ugrožava, pa okej, i nećemo ga tako tretirati. Vatrogasci zbog toga apeluju na građane da vode računa šta odlažu u kontejnere da bi se izbjegli požari, ali i da se ponašaju odgovorno i vode računa gdje parkiraju automobile, odnosno da ulice drže prohodnim za vatrogasna vozila, vozila hitne pomoći i policije. Nama je prilazak mjestu intervencije jako bitan. On u mnogome olakšava intervenciju, posebno evo u ovim uslovima. Sad zamislite na minus 13, 14, 15 stepeni da morate pružiti liniju, sada reći ću 100 metara, to je drastična razlika, odnosno da vi možete pružiti liniju 30 metara, znači i po pitanju smrzavanja vode kroz cijevi transportna i tako. U prvih 12 dana januara profesionalna vatrogasna jedinica Tuzla imala je 36 intervencija, od čega više od pola otpada na gašenje kontejnera. Iako je prema zakonu o zaštiti od požara zabranjeno odlaganje vrelog pepela u kontejnere, te su zato predviđene i novčane kazne, građani Tuzle se očigledno oglušuju o zakonske odredbe, pa je upravo ovo vodeći uzrok povećanog broja intervencija vatrogasaca u zimskom periodu. Građanima se savjetuje da u kontejnere bacaju isključivo ohlađen pepeo spakovan u kese kako bi se spriječila sva šteta koja u suprotnom nastaje. Sa dolaskom zimskih mjeseci i hladnijih dana, mnogi roditelji se plaše da svoju djecu izvedu napolje zbog prehlada. Parkovi i igrališta su se ispraznili, a djeca se više igraju kod kuće i u igraonicama, gdje ih vrebaju virusi u zatvorenom prostoru. Gdje to roditelji najviše griješe, saznajte u prilogu koji slijedi. I dok se starije generacije sa sjetom sjećaju vremena kada su bili djeca i svo slobodno vrijeme provodili vani bez obzira na vremenske uslove, današnja djeca sve više vremena provode kod kuće, igrajući igrice i gledajući televizor. Ove promjene dovele su do ozbiljnog pogoršanja zdravlja djece. Mnogi roditelji su od straha da će se dijete prehladiti, sami zaslužni zato što djeca vrlo malo vremena provode vani, što je najizraženije zimi. Skrivanje djece od zime u toplim domovima najveća je greška koju svaki roditelj može uraditi i nanijeti dugoročne posljedice zdravlju svog djeteta, poručuju ljekari. Zato što zagrijani, pregrijani prostori, suh zrak u kojima djeca borave u stanovima apsolutno nisu pogodni za duži boravak tokom dana, jer se na suhom i toplom zraku u stanovima i kućama vrlo brzo dolazi do prenosa virusa, bakterija i tako dalje kod samih ljudi koji ulaze u kuću, koji dolaze povratno, dakle, sa svojih poslova. Upravo boravak na svježem zraku pomaže jačanju imuniteta i čisti disajne puteve. Boravak na dnevnoj svjetlosti poboljšava očni fokus i odmara oči, a kontakt koji dijete ostvaruje sa prirodom vrlo je važan za psihološki razvoj djeteta. Sve ovo su prednosti provođenja vremena vani. Ipak, pravila nisu ista za dojenčad i predškolsku i školsku djecu, ali za sve važi prvo i najvažnije pravilo. Ne izvodite djecu vani ako je temperatura ispod minus 10 stepeni Celzijusa.
Naša preporuka je da se djeca izvode otprilike u podnevnim satima. Može se, djeca se dakle, mogu izvoditi i periodično, znači tokom dana, rasporediti, da to nije ni pretjeran boravak na minus temperaturama i da se izvode dva put ili tri put dnevno ukoliko mogućnosti roditeljima dozvoljavaju da djecu puštaju u tim periodima napolje. Bebe do prve godine mogu i treba da borave napolju, svakog dana najmanje pola sata, ali dobro utopljene i ni u kom slučaju ih se ne smije ostavljati da dugo leže u kolicima. Najbolje je djecu uzimati u svoje naruče radi zadržavanja te toplote i njihove blizine, dakle uz roditelje, jer nemoguće je ni procijeniti da li im je hladno ili nije ukoliko dijete stalno leži i svi znamo kada se leži da je obično tada svima, čak i odraslima, dosta hladnije. Zatvoreni prostori, a posebno igraonice, su pogodne za razvoj virusa, koji se brzo šire sa jednog na drugo dijete. S obzirom da se virus prehlade brzo širi u zatvorenom prostoru, pitanje je da li dijete voditi u vrtić ili izlagati vanjskim uticajima, ako šmrca, kiše ili kašlje. Doktorica Dugonjić pojašnjava da trebamo prepoznati sve simptome prije nego počnemo paničiti. Beznačajni kašli su koji traju otprilike duže od nekih 5 do 7 dana, nisu propraćeni povišenom temperaturom i lošim opštim stanjem djeteta, dakle malaksalost, tumor, bolovi u kostima, mišićima gdje djeca poližu ili ostalo. Dijete koje je aktivno, koje šmrca, kiše, kad se nakašlje i ostalo, apsolutno nije sve povezano sa virozom, odnosno bakterijskom superponiranom infekcijom, kao ni razlog dolasku ljekaru. Preporuka ljekara je jasna. Pustite svoju djecu da se igraju na zimi i na snijegu, jer prednosti vezane za zdravlje djece koje borave na zimi dugoročne su. Federalni hidrometeorološki zavod Bosne i Hercegovine izdao je narančasto upozorenje od 21. do 23. januara zbog niske jutarnje temperature zraka. Područje za koje se izdaje upozorenje je u centralnim, istočnim i zapadnim područjima Bosne, bez magle ili niskih oblaka. U područjima bez magle ili niskih oblaka bit će od minus 15 do minus 10, a s dugotrajnom maglom od minus 9 do minus 5 stepeni Celzijusa, saopćeno iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda Bosne i Hercegovine. Završena emisija Crno i bijelo za 20. januar 2017. godine. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.